Policija Brčkog distrikta je jutros pokrenula jednu veoma široku i opsežnu akciju pod kodnim nazivom Skuter. Akcija je usmjerena na suzbijanje, odnosno pronalazak lica koja vrše krivična djela neovlaštene proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga na području sjeveroistočne Bosne. Mogu reći da su ovo planske aktivnosti policije distrikta u kojima sudjeluju i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Centra javne bezbjednosti Bijeljina, Ministarstva unutrašnjih poslova Županije Posavske, to jest Orašje, i Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Aktivnosti se provode na preko 30 lokacija na području Brčkog distrikta, a pored toga aktivnosti će se provoditi i na području Bijeljine, Tuzle i Orašja. Kada su u pitanju lica koja su planirana ovom aktivnosti da se liše slobode, pronađu i ostalo, radi se dakle od preko 20 lica za koja su već postoje određene indicije da se bave ovom vrstom krivičnih djela. Postoji tu i određeni dokazi. Policija Brčkog distrikta je već i uputila određene izvještaje tužilaštvu Brčkog distrikta, a osim toga pretresi se vrše, dakle, kao što sam istakao, na preko 30 lokacija uz naredbu Osnovnog suda Brčkog distrikta i pod nadzorom tužilaca tužilaštva Brčkog distrikta. U posljednje vrijeme, pogotovo, primjetno je da je policija preduzela više planskih radnji, a kada su u pitanju ovih preko 20 lica koje sam istakao, dakle, postoje informacije da su u posljednjih samo 6 mjeseci prometovali preko 4,5 kg opojnih droga na području sjeveroistočne Bosne.